Prosječno jedrenje na 1700 nautičkih milja dugačkoj ruti do Kariba na ARC regatama traje više od 22 dana. No kako je sada naš skiper iskusni začetnik ideje o plovidbi oko Cape Horna, Mladen, kojeg iz milja ili u ljutnji zovemo Šutko, s već 2 atlantske iskustva pod kobilicom Istok Hira, nadamo se i boljem plasmanu. Ostalim članovima posade, Nenadu, Neni, Goranku Gogu i Robertu Robiju, to je prvi prijelaz Atlantika. Možda se zbog toga i ova snimka s križa i Arbola tako trese, no Šutko uvijek tvrdi da se to zapravo posadi tresu gaće. Kako je ta posada isključivo muška, ručak je hladan, brzinski. Glavno da je dovoljno luka protiv skorbuta. Po teoriji i još više praksi našeg skipera, jedrenje je patnja. Zbog toga se uvijek nešto zapetlja, pa gotovo svakodnevno moramo visjeti razapeti na križu.